Mališani predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja i učenici osnovnih škola Jovan Jovanović Zmaj i Šida i Sava Šumanović iz Erdevika zajedno plesali na Trgu kulture u okviru manifestacije Rastimo uz ples. Ovo je međunarodni projekat sinhronizovanog plesa u kom u više gradova Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Brčko distrikta zajedno plešu predškolci i osnovci u isto vreme istim koreografijama na izabrane dečije melodije. Drago nam je da smo dobili ponudu od vrtića i mi ove godine prvi put za sve ove godine koliko ovaj projekat traje dobijamo priliku da eksperimentalno uđemo u ovaj projekat i ušli smo sa predškolskom grupom koja je u Erdeviku, ali i sa učenicima prvog i drugog razreda. Kako su deca reagovala na ove plesove? Pa divno, šta da vam kažem, svi ih znamo, naučili su sve nas. Na Šidskom trgu kulture nastupilo je 373 mališana iz vrtića i 38 učenika iz osnovnih škola raspoređenih u 26 grupa iz Šida, Gibarca, Bačinaca, Kukujevaca, Erdevika, Adaševaca, Vašice, Ilinaca, Batrovaca, Morovića, Berkasova i Bikić Dola. Koordinatori za ples bile su Ljiljana Ralić, Slađana Kokorović i Danijela Slavujević. Koliko ste dugo radili na pripremama za ovaj ples? Pa može se reći od oktobra meseca kad smo bili na prvom seminaru iz ovog projekta Rastimo uz ples. Od tad smo krenuli sa pripremama, sa obukom naših koleginica, a time i dece. Jel su deca bila zainteresovana da nauče ove igre? Veoma. Konkretno naša grupa je već imala prilike da učestvuje u ovom projektu pretprošle godine, pa su im neki plesovi već bili i koraci poznati, ali su bili uzbuđeni kada smo im predstavili nove koreografije koje su uvek zanimljive i zaista ih deca sa zanimanjem prihvataju. Ove godine po prvi put u ovom zajedničkom plesu učestvovala i deca sa smetnjama u razvoju. I mi smo veoma ponosni što je i naša opština Šid u ovom projektu, a veoma smo ponosni što ove godine imamo tu čast da prvi puta u našoj opštini Šid sa decom iz vrtića učestvuju dve osnovne škole i uskoro ćemo da prikažemo naš projekat na međunarodnom skupu u Vrnjačkoj Banji. Priredba je završena Pingvin plesom u kom su nastupile vaspitačice.